pad svima radimo krug. Prema podacima se slika odredi meru uglova koji su obeleženi. Dakle, imamo dve slike i imamo neke date podatke i na osnovu njih moramo naći ostale uglove. U prvoj slici, dakle ovdje na prvoj slici, imamo dat ovaj ugao ovdje koji iznosi 30 stepeni. Ovaj ugao fi je neki centralni ugao, tako? Dakle, pokušat ćemo prvo da nađemo taj ugao, pošto vidimo da su ovdje gama i delta u stvari periferijski uglovi nad istom tetivom, dakle nad istim ovim lukom kome odgovara i ovaj centralni ugao. Pa kad budemo našli centralni, lako ćemo naći i periferijske. Dakle, ako je ovdje 30 stepeni, a mi znamo da je ovaj ovdje trougao jednakokraki. Kako znamo da je jednakokraki? Tako što vidimo da je OB u stvari poluprečnik ovog kruga, isto tako AO je poluprečnik ovog kruga. Dakle, ovo je jednakokraki trougao jer imamo dve jednake stranice u trouglu. Znamo da kod jednakokrakog trougla su uglovi na osnovici jednaki, pa će i ugao alfa biti 30 stepeni. Dakle, ovaj ugao ovdje je isto 30 stepeni. Ako je alfa 30 i ovdje imamo 30, koliko će biti centralni ugao fi? Fi će biti jednako 180 stepeni, pošto znamo da je zbir svih uglova u trouglu 180 minus 2 puta 30 stepeni, jel' tako? Odnosno, fi će biti jednako 180 stepeni minus 60 stepeni, odnosno fi centralni ugao će biti 120 stepeni. Dakle, našli smo da je centralni ugao, ovaj ovdje, fi 120 stepeni. Ako je centralni 120 stepeni, delta i gama, pošto su periferijski uglovi nad istim lukom, dakle nad istom tetivom, bit će jednaki, odnosno delta jednako gama, jednako fi polovina. Dakle, znamo da ukoliko je centralni ugao obeležen sa alfa, alfa je jednako 2 puta beta. Dakle, alfa je centralni ugao, a beta je periferijski. Dakle, centralni je 2 puta veći od periferijskog, odnosno periferijski je jednako centralni polovina. Dakle, delta je jednako gama, jednako 120 kroz 2, jednako 60 stepeni. Dakle, našli smo i deltu i gamu. Ostala nam je ovdje beta, dakle, moramo naći i ugao betu. Vidimo da je ugao beta periferijski ugao, dakle, nad ovim drugim većim lukom. Dakle, vidimo da tetiva AB deli kružnicu na L1 i na L2, dakle na dva luka. Delta i gama su bili periferijski uglovi nad lukom L1, a vidimo da je beta periferijski ugao nad lukom L2. Tako da moramo naći ovdje, dakle, obeležit ćemo ovdje ovako kao φ1. Dakle, φ1 je ovaj drugi centralni ugao koji je u stvari nekonveksan. Dakle, on će biti F1 je jednako, pošto je pun ugao 360, dakle, bit će 360 stepeni minus φ. Odnosno, φ1 će biti jednako 360 stepeni minus 120 stepeni, odnosno, φ1 će biti jednako, dakle, 0, 4 i 3 minus 1 je da, dakle, 240 stepeni. Pošto beta predstavlja periferijski ugao kojom odgovara ovaj centralni ugao φ1, onda će beta biti jednaka φ1 polovina, odnosno beta će biti jednaka 240 polovina, odnosno beta će biti jednaka 120 stepeni. Dakle, našli smo sve obeležene uglove i time smo rešili ovu prvu sliku. Idemo na sljedeću. Ovdje imamo da
dat ovaj ugao ovdje fi jednako 45 stepeni. Vidimo da je ovaj ugao ovdje u stvari centralni ugao koji odgovara ovom ovdje luku, obeđuću ga sa L1, dakle natetivom AB, ali ovom kraćem luku. Ako je ovdje 45 stepeni, a mi znamo da je ovaj trougao ovdje jednakokraki, zašto je jednakokraki? Zato što je ovo R i ovo također R, pa imamo dve stranice trougla koje su jednake. Dakle, jednake su katete, a osnovica je ovo, u stvari ova tetiva AB. Mi znamo da su kod jednakokrakog trougla uglovi na osnovici jednaki. Pa će biti da je alfa jednako beta. Kako ćemo ih naći? Tako što ćemo od 180 oduzeti ugao fi, dakle, i to podeliti na 2, tako. Dakle, imamo 180 minus 45 stepeni, pa se to sa 2. Da vidimo koliko je to. 180 minus 45, ovdje će biti 5, 7 minus 4 je 3, dakle 135 stepeni podeljeno sa 2. Pošto 135 nije deljivo sa 2, 135 ćemo zapisati kao 134 stepeni i 60 minuta, pa ćemo to podeliti sa 2. 13 podijeljeno sa 2, može 6 puta, to je 12, dakle bit će 67 stepeni i 30 minuta. Dakle, alfa je jednako beta, jednako 67 stepeni i 30 minuta. Dakle, našli smo alfu, našli smo betu, ostale su nam delta i gama. Vidimo da su delta i gama također jednaki uglovi. Zašto? Zato što predstavljaju periferijske uglove nad istim lukom L1. Dakle, nad ovom tetivom AB, odnosno nad ovim ovdje lukom L1. Dakle, i delta je jednako gami, jednako, pošto znamo da je to periferijski ugao, on će biti jednak polovini centralnog ugla. Dakle, odgovarajući centralnog ugla, vidimo da centralni ugao koji odgovara ovim periferijskim je, dakle, centralni ugao nad istim lukom, a to je fi, odnosno 45 stepeni, pa će biti 45 kroz 2, što je jednako. Dakle, pošto ne možemo da podelimo 45 sa 2, 45 ćemo smanjit ćemo za 1 stepen, pa će biti 44 stepeni i 60 minuta. 44 podijeljeno sa 2 je 22 stepeni i 60 podijeljeno sa 2 je 30 minuta. Dakle, delta i gama su 22 stepeni i 30 minuta. Ukoliko ste zaboravili ove stepene, minute i sekunde, naravno možete se posjetiti u nekim od ranijih video, znači što smo to radili u 5. razredu. Dakle, imamo i to snimljeno, pa možete se podsjetiti. To je to. Pozdrav!